Generalna direktorka Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje Sanja Radojević-Škodrić danas je posjetila Ivanjicu i tom prilikom obišla ispostavnu filijalu ove opštine, čije su prostorije kompletno renovirane tokom 2022. godine upravo iz budžeta RFZO. Na novi izgled ove zgrade čekalo se još od 1960. godine, a zahvaljujući zalaganju Sanje Radojević-Škodrić, objekat je renoviran iz polja i iznutra. Prostorije svake ispostave Republičkog fonda i filijale su jako važne za građane, čak posle zdravstvenih ustanova najvažnije, tu borave dosta vremena, provode, završavaju kompletnu dokumentaciju za overu bolovanja, lekarske su tu komisije, overa zdravstvene knjižice, overa uputa, tako da su uslovi u kojima oni borave jako važni i o tome vodimo računa. Inače, Republički fond je krenuo sa renoviranjem svojih ispostava i filijala u poslednjih godina intenzivno, u koje nije ulagano ne godinama, već decenijama. Tako da smo samo od početka ove godine završili renoviranje u 4 takva objekta. 2 ispostave su u Beogradu, Čukarica i Zvezdara, zatim ispostava Raška i filijala Čačak je takođe završena. Na 2 objekta zajedno sa PIO fondom trenutno radimo, a to je i pri kraju su filijala Požarevac i Vršac i u toku su radovi na još 5 objekata. Prošle godine je takođe završeno 12 filijala, tako da je gotovo četvrtina objekata sa kojima raspolažemo, negde smo mi u vlasništvu, a negde, izvinite, zajedno sa PIO fondom, su kompletno završeni i renovirani. Naši osiguranike koje pokriva ispostava oko 28.000 ima i 5 je zaposlenih. Naravno, vodimo, bez obzira da li je 5 osiguranika ili 50.000, za nas je to podjednako važno jer su to građani kojima je potrebna zdravstvena pomoć i uslovi u kojima borave, ponoviću, su podjednako važni koliko i kvalitet zdravstvene zaštite. Ono što je najvažnije u ispostavama i filijalama to je da se završi posao kako treba i da nema čekanja. Znači, to je nešto na čemu insistiramo. Odmah posle toga vodimo računa i o uslovima, naravno na prvom mjestu za osiguranike, ali jako važno i za zaposlene u Republičkom fondu. Inače, kada su u pitanju ovakve sredine kao što je Ivanjica, gde su naravno jako udaljena mesta odakle dolaze građani, gde nam je potpuno jasno da postoje dani kada im je lakše zbog rada na njihovim seoskim domaćinstvima da dolaze, to je najčešće petak, onda smo se dogovorili da u tom periodu, odnosno tim danima, produžimo i napravimo drugačije radno vreme. Na inicijativu doktorke Sanje Radojević-Škodrić stiglo je i novo savremeno sanitetsko vozilo u Ivanjicu, poklon Ujedinjenih Arapskih Emirata.